Omladina Jazasa u žitištu nizom akcija obeležila je 1. decembar, dan borbe protiv SIDE, a u saradnji sa svim osnovnim školama, opštinskom upravom, Novosadskim humanitarnim centrom, kompanijom Persu, Zanjeradničkom zadrugom Mrkšićevi salaši, javno-komunalnom stambenim preduzećem EKOS i Sportskim savezom opštine sprovedena je akcija edukacije svih učenika 8. razreda. Održana su kratka predavanja, podeljeni edukativni materijali o bolestima zavisnosti, alkoholizmu, narkomaniji i polno prenosivim bolestima. Mi smo zadovoljni kako je akcija izvedena jer smo naišli na dobar prijem kod učenika. U akciji je učestvovalo preko 200 dece pred kojima je život, a kojima je skrenuta pažnja na sve opasnosti od ovih bolesti. Zahvalila bih se još jednom svima koji su podržali našu akciju jer su time pokazali svoj stav prema ovim problemima i potvrdili društvenu odgovornost, rekla je jedna od aktivistkinja Jazasa, Gordana Gavrić.